Da li je ponavljati za imamom zikrove kao što su Allahu ekber, semi Allahu limen hamide, ili njegovo učenje vrijedi za sve nas? Jedno poprilično dugo pitanje. U svakom slučaju imamo namaze koji uče se u sebi, imamo namaze koji se uče na glas. Kada je u pitanju, znači svi namazi, ponavljati za imamom tekbire od početnog tekbira pa sve ostalo je, pogotovo kada je u pitanju početni tekbir, je obaveza. Trebamo ponavljati ono što govori imam. Postoji razilaženje da li se ponavljaju za imamom riječi semi Allahu limen hamide. Ja lično sam stava da čovjek i kada klanja u džematu, kada imam kaže semi Allahu limen hamide, i mi ćemo kazati semi Allahu limen hamide i onda ćemo nastaviti Rabbena velekel hamd. Ostaje ono jedno pitanje, to je učenje Kur'ana u surama gdje se uči naglas. Učenje Kur'ana u surama gdje se uči naglas, kao što je Sabah prva 2 rekiata, kao što je Akšam prva 2 rekiata i Jacija prva 2 rekiata. Ja lično sam stava da kada imam uči naglas, mi ne trebamo ništa učiti, ništa. Mislimo na Fatihu, znači, i kada on uči suru. Ali na 3. rekiatu, na 4. rekiatu svakako da treba, a zikrove rekli smo sve od početnog tekbira Allahu ekber i sve ostalo što god imam izgovara i mi ga slijedimo u tome, pa čak i u riječima semi Allahu limen hamide. A rekli smo kada u pitanju, znači namazi gdje se uči u sebi, učimo sve, a kada su u pitanju namazi u kojima se uči naglas, na prvim rekiatima kada imam uči Fatihu i suru naglas, mi tada slušamo i pratimo njegovo učenje.